jučer, žrtve torture. Danas, žrtve sistema. Šta smo sutra? Znate li da u Bosni i Hercegovini 200.000 žrtava torture još uvijek nije ostvarilo svoja prava? Donesimo zakon o pravima žrtava torture u Bosni i Hercegovini. Projekat realizuje Udruženje Vive žene Tuzla uz financijsku podršku Evropske unije. Partneri projekta: Savez logoraša u Bosni i Hercegovini, Hrvatska udruga logoraša Domovinskog rata u kantonu Središnja Bosna, Savez udruženja logoraša Tuzlanskog kantona, Udruženje zatočenih, Udruženje logoraša Brčko distrikta. Oslobođeni, ali ne i slobodni. Donesimo zakon o pravima žrtava torture u Bosni i Hercegovini. Jučer, žrtve torture. Danas, žrtve sistema. Šta smo sutra? Znate li da u Bosni i Hercegovini 200.000 žrtava torture još uvijek nije ostvarilo svoja prava? Donesimo zakon o pravima žrtava torture u Bosni i Hercegovini. Projekat realizuje Udruženje Vive žene Tuzla uz financijsku podršku Evropske unije. Partneri projekta: Savez logoraša u Bosni i Hercegovini, Hrvatska udruga logoraša Domovinskog rata u kantonu Središnja Bosna, Savez udruženja logoraša Tuzlanskog kantona, Udruženje zatočenih, Udruženje logoraša Brčko distrikta. Oslobođeni, ali ne i slobodni. Donesimo zakon o pravima žrtava torture u Bosni i Hercegovini.